Policija je noćas oko 1 sat iza ponoći na železničkom graničnom prelazu Šid otkrila 33 migranta državljana Afganistana i Pakistana u pokušaju ilegalnog prelaska državne granice. Migranti su pronađeni u dva vagona sa robom prilikom kontrole međunarodnog teretnog voza koji je saobraćao ka Italiji. Zbog pokušaja ilegalnog prelaska granice, migranti su danas provedeni nadležnom sudi za prekršaje. Iz uprave carina saopšteno je da su pre samo nekoliko dana, 18. avgusta, carinici na graničnom prelazu Batrovci u saradnji sa graničnom policijom sprečili pokušaj 14 ilegalnih emigranata, državljana Afganistana i Pakistana, da sakriveni među robom u kamionima uđu na teritoriju Evropske unije.